obuka delegata Područnog fudbalskog saveza Subotica održana je u prostorijama fudbalskog kluba Obilić u Novom Kneževcu. Obuku, odnosno edukaciju delegata, vodio je komesar za takmičenje Saša Gužvić. Prema rečima zamjenika predsjednika Područnog fudbalskog saveza Subotice Ivice Bošnjaka, obuka delegata je deo redovnih aktivnosti koji savez provodi svakih 6 mjeseci, pred početak nove fudbalske sezone i na polusezoni. Ukupan broj delegata je 25, a pošto smo u pravilima fudbalske igre doprineli da imamo preko 90 klubova mlađih kategorija, imamo 10 delegata koji će obavljati funkciju na mlađim kategorijama. Znači, vrlo jedan ozbiljan posao koji ćemo raditi po novom programu. Rukovodstvo Područnog fudbalskog saveza teži ka tome da isprati odluke Fudbalskog saveza Srbije, da isprati odluke Fudbalskog saveza Vojvodine i da sve te odluke, pravilnike, uputstva primenimo i na našoj područnoj fudbalskoj ligi, sa ponosom možemo da kažemo da je jedna od najkvalitetnijih liga u okviru Fudbalskog saveza Vojvodine u odnosu na ostali 5 područnih saveza. I upravo kroz ove edukacije se trudimo da izvršimo nadogradnju znanja naših kako trenera, tako sudija i tako delegata na današnjem seminaru. Kako je istakao Bošnjak, početak takmičenja u Područnoj fudbalskoj ligi Subotica planiran je za 17. i 18. augusta. Tokom ove sezone utakmice će odigravati 16 klubova, među kojima će se od ove godine takmičiti i naš fudbalski klub Obilić. Ove godine brojimo 16 klubova, prvenstvo počinje 17. i 18. augusta, završava se u krajem novembra, zadnji vikend u novembru. Trudili smo se da uskladimo naš program takmičenja u odnosu na fudbalski kalendar Fudbalskog saveza Vojvodine i odigravanje kup utakmica i postigli smo jedan, da kažemo, vrlo fleksibilan takmičarski period, tako da ni jednu sredu praktično nećemo igrati, jer uzimajući u obzir da je ovo ipak amaterska liga, da većina momaka je zaposlena u svojim radnim organizacijama, tako da sredom eventualno bilo bi jako veliki problema da organizujemo takmičenje. Tako da naša takmičarska sezona počinje 17. 18. augusta, završava se zadnji vikend u novembru bez i jedne srede. Kako je na kraju zaključio naš sagovornik, pored seminara za delegate održat će se i seminari za sudije i fudbalske trenere, što bi sve zajedno trebalo da omogući podizanje kvaliteta nivoa takmičenja Područne fudbalske lige Subotica. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 168 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 26,6 stepeni Celzijusa. Za sutrašnji dan meteorolozi najavljuju sunčano i veoma toplo vreme sa povremenom kišom i grmljavinom tokom popodnevnih časova. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 21 stepen Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 38 stepeni. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 12 km na čas, a pritisak će biti malo ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 39%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Poseban oprez se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Izvestan oprez se preporučuje u saobraćaju.